Lepu tradiciju da nagrađuje najbolje mlade sportiste na svojoj teritoriji opština Voždovac nastavila i ove godine. Na prigodnoj svečanosti u prostorijama opštine najboljim učesnicima takmičenja projekta Školski sport podeljeni su kompleti sportske opreme. Da je ulaganje u mladi sport višestruko isplativa investicija i tekako su sve na teritoriji opštine Voždovac, uklapajući se u širi projekat Školski sport koji se realizuje pod pokroviteljstvom Gradskog sekretarijata za sport i omladinu. Opština Voždovac nastavila je tradiciju da nagrađuje najbolje školarce sportiste na svojoj teritoriji. Voždovački šampioni akcija gde je Gradska opština Voždovac svake godine u dva različita polugodišta đake 5., 6., odnosno 7. i 8. razreda nagrađuje studijskim putovanjem u saradnji s Udruženjem pedagoga fizičke kulture Voždovac na neke od destinacija turističke ponude naše Republike, a akcija koju danas prisustvujemo je nagrada najboljem pojedincu svih 16 osnovnih škola Gradske opštine Voždovac u vidu sportskih paketa koji su jedan stimulans za dalje bavljenje školskog sporta i zahvaljujući gospodinu Dejanu Marseniću, predsjedniku Udruženja pedagoga fizičke kulture Voždovac, mi se i nadamo i očekujemo da ćemo iz godine u godinu povećavati broj dece koji će uzeti učešće i baviti se sportom. Komplet sportske opreme, trenerku, majicu i kačket dobili su mladi sportisti koji su se pojedinačno istakli i uspešno predstavili svoju školu. Ja sam Anđela Balinovac, 8. sam razred škole Milan Đemilićević i osvojila sam ovu nagradu pošto se takmičim za svaki školski sport. Nikola Vidić, 7.2, osnovna škola Karadžić. Za šta si ti dobio nagradu i šta tebi znači dobijanje ovakvog priznanja? Pa za rukomet, zato što treniram rukomet i bili smo osvojili prvo mesto na opštinskom i na gradskom smo izgubili na penale. I obožavam taj sport i trudim se što više da osvojimo za školu. U nastojanju da još više poboljšaju uslove za bavljenje sportom na teritoriji opštine Voždovac ulaže se u infrastrukturu. Iz sopstvenih sredstava rekonstruisani su sportski tereni na Mitrovom brdu u naselju Braće Jerković i Kumodražu, a u toku je završetak izrade akcionog plana strategije sporta u naredne 4 godine.